Aktivistja serbe për të drejtat e njeriut, Natasha Kandić, deklaroi se Serbia, duke mos i ndjekur penalisht krimet e luftës, po dëshmon se nuk është gati të dënojë përgjegjësit për krimet e kryera në Kosovë. Në një intervistë për Kosova Press, e thotë se të dy shtetet duhet të kenë edhe një marrëveshje politike për të zgjidhur çështjen e personave të zhdukur. Sipas Kandićit, Serbia duhet të kuptojë edhe faktin se antarësimi i Kosovës në organizata ndërkombëtare është në të mirë të serbëve të Kosovës. Kandić u shpreh se Serbia nuk është e gatshme të pranojë faktet që akuzojnë rënda të për krimet e kryera në Kosovë, çka sipas saj paraqet vështirësi dhe përzgjidhjen përfundimtare të çështjes së personave të pagjetur. Ja mislim da Srbija sa procesuiranjem ratnih zločina zapravo pokazuje da nije spremna da prizna, da kazni one koji su odgovorne za velike zločine, masovne zločine, teške zločine koje su počinjeni na Kosovu. Srbija je do 2011. rekla bih, išlo jednim dobrim putem u procesuiranju ratnih zločina. Jedno od najboljih suđenja je bilo odmah posle smene Miloševića, to je suđenje za zločine prema deci i ženama u Podujevu, zločine koje je počinila policijska jedinica Škorpioni, ali Srbija danas je daleko od one Srbije posle oktobarske Srbije. Danas Srbija retko podiže optužnice, danas gotovo da nema novih optužnica za zločine na Kosovu, iako cenimo po toj jednoj političkoj retorici o tome što se događalo u prošlosti, rekle bi da Srbija nije spremna da prizna, prihvati činjenice koje teško optužuju Srbiju za zločine na Kosovu. I to je, čini mi se, jedan problem. A bez toga, bez veze sa krivičnom odgovornošću, teško je rešiti ovaj pitanje nestalih. Kandić u shpresë po të ketë ndjekje penale në të ardhme në Serbi, shteti do të fokusohet në zhdukjen e serbëve dhe asnjëherë të shqiptarëve për kohën kur kontrollin e Kosovës kishte policia serbe. Osim toga, bilo bi važno da se nestanak i u krivičnim zakonodavstvima na drugačiji način definiše da postane krivično delo, što nije slučaj pre svega u Srbiji, ali bojim se da kako se procesuiranje u Srbiji odvija, da će u buduće sve biti fokusirano na nestanke Srba, a nikako na nestanke Albanaca u vreme kada su na Kosovu u određenim zonama potpunu kontrolu imale vojske Jugoslavije i pripadnici srpske policije. Kandić vlerëson se përzgjidhjen e çështjes së personave të zhdukur duhet të ketë një marrëveshje politike dhe sipas saj ata që kanë informacione për ngjarjet e ndodhura duhet të dorëzojnë ato. Mislim da tu mora da postoji politički dogovor da se reše pitanje nestalih sa svim posledicama koje će nastupiti. A te posledice su to u tome da se za relevantan broj nestalih može reći da su uništeni posmrtni ostaci. Tamo gde su ljudi ostajali, uglavnom stari, u kućama, na krevetima, nakon što su srpske formacije proterale celo stanovništvo i kada su se vratile posle nekoliko meseci iz izbjeglištva, našli su srušene kuće, u ruševinama je neko našao neke kosti, ali većina njih nije našla. Kako će arhivi rešiti to pitanje nestalo? Jedino na taj način da se odgovarajuće komande moraju da imaju negde podatke i da iznesu te podatke, da su zapravo starce ili spaljivali sa kućama ili su nešto drugo radili, kao što je to, na primjer, da su izvodili starci iz kući, šta se onda sa njima događalo. Znači, ja verujem da se takvi podaci ne nalaze, ne identifikuju u kojima se to nalaze, ali da
da postoje, da su ti ljudi postojali, da tih ljudi posle toga nije bilo, ali da su ostali sami u kućama, na području na kojima su određene formacije imale potpunu kontrolu i znači podaci, sudbina će biti razjašnjena tako što ako postoji politički odgovor da se ti podaci iznesu, da te komande, tih bataljona i jedinica podnesu izveštaj. Ali je za to potrebna posebna politička klima koja će znači da bude klima koja će biti usmerena na to da se konačno neprijateljstvo između Kosova i Srbije prekine, da se porodicama dozvoli da sahrane posmrtne ostatke i ako tih posmrtnih ostataka nema, da se onda razmišlja o podizanju nekih spomen obeležja. Përveç marrëveshjes politike, Kandić vlerëson se duhet të ketë një komision profesional ndërkombëtar që do të kontribuonte në zgjidhjen e çështjes së personave të pagjetur. Znači ima još raznih kategorija nestali i zato je neophodno da pored političkog dogovora postoje veoma stručna komisija. Ja mislim da to ne mogu postojeće komisije niti Kosova niti Srbije, nego da mora da postoji međunarodna komisija u kojoj će učestvovati predstavnici nacionalnih komisija, ali koju će da vodi međunarodni ekspert sa iskustvom i znanjem. Kandić shton se duhet të bëhet mbledhja të dhënave në zonat të caktuara që, siç thotë ajo, kanë qenë të kontrolluara e të cilat do të ndihmonin në zbardhjen e fatit të personave të pagjetur. To je sve moguće prikupiti ako postoji iskrena, pouzdana, da kažem, pouzdani dogovor između dve strane da će znači to uraditi. Inače, imajući iskustvo sa političarima, pre svega u Srbiji i kada su u pitanju nestali u ranijim ratovima od 1991. Rekla bih da nema političara koji zbilja drže svoju reč onako kako je kažu i da tu uvek onda preovlađuju razni interesi koji najmanje doprinose upravo rešavanju određenog problema. Ndërsa sa i përket dialogut Kosovë-Serbi, Kandić thotë se përgatitja e Brukselit nuk duket mjaftë mirë. Ja lično ne vidim kako se to može završiti priznanjem Kosova. Ono što je jedino jasno, a to je da više nema, da kažem, nekog ni tajnog razgovora o razgraničenju teritorija po posebnom dogovoru, ali ne znamo šta je drugo na dnevnom redu. Čini mi se da je prava adresa za poboljšanje, da kažem, okvira i za preciziranje tema da je važna priprema evropske. Briselska priprema ne deluje dovoljno dobro, dovoljno konstruktivno i čini mi se da se očekivalo da više budu uključena State Department ili izaslanik State Departmenta, ali za sada se to ne vidi. Vidimo da to se, da je više, da kažem, stanje nepromenjeno. Mislim da je dobro što nema više razgovora o razmeni teritorije, ali nismo dobili ništa novo. Aktivistja serbe kundërshton veprimet e Serbisë kundër njohjes së Kosovës nga vendet e ndryshme të botës, për çka edhe ka ekzistuar një fushatë e egër nga ana e shtetit serb për të penguar Kosovën edhe në anëtarësimin e organizata ndërkombëtare përpos fushatës kundër shtetësisë. Srbija. Ja mislim da Srbija treba da dođe u poziciju, ali ne znam kako, da shvati, da razume koliko je važno da Kosovo bude i članica Saveta Evrope i raznih drugih međunarodnih organizacija, zato što je to u interesu i Srba na Kosovu i nikada ne treba zaboraviti na Kosovu živi 100.000 Srba, da oni treba da budu politički integrisani i da će biti više politički integrisani ukoliko je Kosovo članica i Saveta Evrope i raznih drugih međunarodnih organizacija. Samo tim putem zapravo se da kažem stiže do onoga što je da kažem cilj normalizacija, to je da Kosovo postane članica Ujedinjenih nacija.
Aktivistja për të drejtat e njeriut, Natasha Kandic, ndër vite është vlerësuar për angazhimin e saj, madje në vitin 2018 u propozua për çmimin Nobel për paqe.